Obraćajući se novinarima nakon vanredne sjednice na kojoj je vlada usvojila prijedlog trećeg ovogodišnjeg budžeta, gradonačelnik Brčkog distrikta Esed Kadrić je pojasnio da se 16 milijona 414 hiljada maraka uglavnom našlo iz dva izvora. Nešto više od 14,5 miliona kapitalnih sredstava preneseno je iz 2019. godine, koja će na ovakav način biti zadržana u funkciji, dok drugi izvor predstavljaju uštede iz ovogodišnjeg budžeta, iz kojeg se nabralo nešto više od 1,67 miliona maraka. Moram kazati da, dakle, što se tiče novih prihoda, imamo samo jedan zajednički projekat koji radimo, pitanje prekogranična saradnja sa Vinkovcima i odnosi se na opremanje obdaništa u Dubravama. Prenesena sredstva iz kapitalnog budžeta iz 2019. fiskalne godine bit će iskorištena za isplatu studentskih stipendija u iznosu od 180 hiljada konvertibilnih maraka. Da svi studenti koji su aplicirali po javnom pozivu, a ispunjavaju uslove, će ove godine, dakle, dobiti stipendiju. To je jako važna poruka za sve one aplikante koji su, dakle, evo, aplicirali. Prema Kadrićevim riječima, iz istog izvora 250 hiljada maraka bit će namijenjeno kao dopuna za realizaciju tri projekta stambenog zbrinjavanja. Prvi projekat odnosi se na sanaciju i rekonstrukciju u ratu oštećenih stambenih jedinica. Tu smo osigurali dodatnih 100 hiljada, tako da ona lista koja je već objavljena, za istu će biti još dodatnih 100 hiljada konvertibilnih maraka. Drugi program je obnova individualnih stambenih objekata raseljenih lica i povratnika u Brčko distrikt BiH i tu smo planirali dodatnih 100 hiljada kao i 50 hiljada za po projektu stambeno zbrinjavanje raseljenih lica koja se želi integrisati u lokalnoj zajednici. Od ostvarenih ušteda iz ovogodišnjeg budžeta, 400 hiljada konvertibilnih maraka bit će utrošeno u nastavak izgradnje fiskulturne sale za poljoprivrednu i medicinsku školu. Osim toga, 150 hiljada maraka bit će izdvojeno za rekonstrukciju kamernog teatra u Brčkom. 130 hiljada smo planirali odjeljenju za zdravstvo za nabavku vozila za prevoz pacijenata, brčanskih pacijenata. Radi se o dijaliznim pacijentima koje odvozimo do dijaliznog centra u Brčkom i neke druge troškove koji se odnose na potrebe odjeljenja za zdravstvo. Po 150 hiljada za prvu fazu izgradnje obdaništa u mjesnim zajednicama Srpska Varoš i Broduša, a od preostalih sredstava planirano je proširenje pješačke zone u najužem gradskom jezgru. Tako da ćemo izdvojiti 50 hiljada za projektovanje pješačke zone kod Islahijata i u dijelu ulice Ive Andrića, to je ovaj, dakle, prostor iza četvrte osnovne škole, ulazak u centar grada, odnosno na šetalište, i tu taj dio zone želimo, dakle, urediti iz ovih sredstava koje smo ovdje planirali, kao i nastavak izgradnje pješačke zone za koju već imamo građevinsku dozvolu, 200 hiljada, to je nastavak niz Konačko brdo do Savske džamije. Za potrebe rekonstrukcije Kancelarije službe boračko-invalidske zaštite demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske bit će izdvojeno 50 hiljada maraka, kao i neophodna sredstva za preregistraciju Radio Brčkog iz javnog preduzeća u javnu radio, novinsku i izdavačku ustanovu.